Praksa je pokazala da dobro organizovani screening programi mogu da spreče i do 80% slučajeva raka grlića materice, otkrivajući promene u početnoj fazi. U nedelji obeležavanja Evropske nedelje prevencije raka grlića materice, stručnjaci Zavoda za javno zdravlje prate podatke organizovanog screeninga. U proseku u Srbiji oko 1200 žena oboli, a 470 umre od ove bolesti. U ovoj godini ta cifra je manja u našoj zemlji, što je direktna posljedica organizovanog screeninga koji se sprovodi od 2012. godine. Ono što je značajno za organizovani screening, da se sprovodi kod žena uzrasta od 25. do 64. godine i da se pozivaju godišta u toku te kalendarske godine. Sada će biti u 2020. od 56. najstarijeg, 59. 62. pa nadalje prema mlađim godištima, svake tri godine. Znači, već su završena od 2014. do 2019. dva ciklusa. I u Pirotskom okrugu evidentirano je smanjenje broja obolelih žena. Služba za zdravstvenu zaštitu žena koja radi pod okriljem Doma zdravlja Pirot od 2014. godine radi organizovani skrining raka grlića materice. U 2016. je, na primjer, registrovano 16 žena obolelih, novo obolelih na okrugu, a 3 umrle, dok je u 2017. registrovano 11, a jedna umrla. To znači i oko evidencije malo, neke žene će se prijaviti u sljedećoj godini, znači nije uvek istog intenziteta. Ja sam u ovom dopisu unela i godine od 2012. navamo kako se kretalo. U nekoj godini je samo 7 novo obolelih, u tom periodu negde 9. Znači, prosek ne možemo naći, ali to su izuzetno niske incidence, bez obzira što na sajtu stoji da je Pirotski okrug na 4. mestu po broju obolelih. To je samo jedna godina. Statistika pokazuje da se karcinom grlića javlja češće posle 35. godine, a najveća stopa obolevanja je u uzrastu od 50. do 59. godine. Ukoliko iz Doma zdravlja Pirot dobijete poziv za organizovani skrining raka grlića, nemojte izbjegavati odlazak od lekara, jer je upravo ovo dobar način prevencije.